Delegacija Nacionalnog saveta za rodnu politiku u okviru Saveta ministara Republike Belorusije susrela se sa predstavnicima poslaničke grupe prijateljstva Srbije sa Belorusijom. Predsjednik grupe sa Belorusijom Dragomir Karić istakao je tom prilikom da je privredna saradnja Srbije i Belorusije na visokom nivou, kao i da ima mesta za njeno dalje unapređenje. Što više budemo radili na jačanju ekonomskih veza, to će saradnja naših zemalja biti bolja i na dobrobit naših građana, zaključio je Karić. Član PGP-a sa Belorusijom i potpredsjednik Narodne skupštine Veroljub Arsić istakao je da je Republika Srbija kandidat za člana Europske unije i to je njeno strateško opredeljenje. Srbija ne želi da raskine odnose sa iskrenim prijateljima, što beloruski narod jeste i u što smo posljednjih godina imali prilike da se uverimo, pa i danas kada je glasala protiv prijema Kosova u UNESCO, istakao je Arsić. On je tim povodom zahvalio u ime Narodne skupštine delegaciji Belorusije i ponovio da je Belorusija time pokazala prema Srbiji iskreno prijateljstvo. On je izrazio nadu da će politički i ekonomski odnosi Srbije i Belorusije biti unapređeni na obostranu korist. Irina Petkun, član Saveta Republike Belorusije, koja je predvodila delegaciju Nacionalnog saveta za rodnu politiku u okviru Saveta ministara Republike Belorusije, istakla je u razgovoru sa članovima PGP-a sa Belorusijom da će se, pored privredne, unaprediti i kulturna saradnja dve zemlje. Ona je izrazila zadovoljstvo što Srbija podržava inicijative Belorusije u Ujedinjenim nacijama, posebnu inicijativu koja se odnosila na trgovinu ljudima. Takođe, izrazila je nadu da će unapređenju odnosa Srbije i Belorusije doprineti i poseta predsjednika Srbije njenoj zemlji.